الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. Jedna od velikih islamskih vrijednosti na koju je podstakao din islam i koju je bezrezervno naredio vjernicima jeste pravda. Tako uzvišeni Allah azzawajal u Kur'anu na brojnim mjestima naređuje ljudima pravdu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem u njegovom sunnetu. Uzvišeni Allah azzawajal kaže: "Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun." Kaže uzvišeni Allah: "Allah zahtijeva da se pravedno postupa i da se dobro čini i da se bližnjima udjeljuje, a zabranjuje razvrat i nasilje i sve što je odvratno. Da pouku primite, on vas savjetuje." To je savjet od našeg gospodara Svevišnjeg Azzawajal da budemo pravedni. Ako pogledamo u sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vidjet ćemo da je u brojnim hadisima poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio pravdu. I takav je njegov život bio, njegov životopis, njegova historija, njegova sira je bila sva takva. Došlo je u hadisu kod imama Ahmeda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vjerodostojnom predanju, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže: "La fadla li arabin ala ajami", kaže nema odliku Arap nad nearapom. "Wala li ajamin ala arabi", niti ne Arap nad Arapom. Niti kaže crveni nad crnim, niti crni nad crvenim, illa bi takva, osim sa bogobojaznost. Osim bogobojaznost, to je taj glavni suštinski element koji sudi među ljudima i na osnovu koga tretiramo je li da li su određeni ljudi dobri ili su nešto drugo. A najljepša pravda je kada je čovjek primjeni prvo na sebi, pa onda na drugim ljudima. Pa ako pogriješi prema nekome, da se izvine, da traži halala, što mi kažemo. Uzvišeni Allah azzawajalla kaže: "Ja, ejuha alladine amenu, kunu kawamine bil qisti šuhada elillah, walau ala enfusikum. Euli validejni", kaže, "o vjernici, svjedočite pravedno. Budite uvijek pravedni. Svjedočite Allaha radi, pa taman to bilo na vašu štetu. Ili na štetu roditelja vaši, ili rođaka vaši. Znači, na čiju god štetu da bilo, ha? Wala krebin. Taman to bilo na štetu vaših rođaka." A prije toga je spomenuo uzvišeni Allah azzawajalla roditelje. "I jekun ga nije na ufakirin, fa Allahu eula bihima. Felate tebi ul heva en ta'dilu. O in telvu eu tu'ridu, fa inna Allahe kana bima ta'melu ne habira." Budite, znači, pravedni. Svjedočite uvijek po pravdi. Bilo da je to na vašu štetu, ili da je to na štetu vaših roditelja, ili da je štetu vaših rođaka. Bio on bogat ili siromašan, Allah je njima preči. Potom kaže uzvišeni Allah: "Zato ne slijedite strasti kako ne biste bili nepravedni. A ako budete krivo svjedočili ili budete svjedočenje izbjegavali, pa Allah uistinu zna ono što vi radite." Imam Ibn Asakir je zabilježio u svojoj povijesti, velikoj povijesti grada Damaska, da je Ebu Bekr jednoga dana popeo se na minber i kazao ljudima. Kaže: "Najjači od vas kod mene je najveći slabić, dok mu ne uzmem njegovo pravo. Dok mu ne vratim njegovo pravo. A najslabiji od vas kod mene je najjači, dok ne uzmem od njega njegovo pravo, koje treba dati drugima." To je, znači, pravda Ebu Bekra radijallahu ta'ala anha, na kojoj je bilo izgrađeno tadašnje medinsko društvo ili ashaba poslanika sa osrame. Zabilježio imam Tirmizi u svome sunenu sa lancem prenosilaca koga je ocjenio dobrim, od Omara ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu, da je jednoga dana ljudima dijelio, kako mi kažemo, dobrovoljne priloge, ili im je dijelio iz Bejtul Mala i slično tome. Pa je udijelio Usami ibn Zejdu 3.500, a dao je svome sinu Abdullah ibn Omaru, dao mu je 3.000. Usami dao 3.500, a svome sinu Abdullahu dao 3.000. Pa se Abdullah ibn Omar pobunio
Kaže, zbog čega si mu dao više nego meni? Nije me pretekao ni u jednu bitku. Nije nigdje se našao da nisam bio na istom mjestu. Kakva je njegova odlika, nadobno pa da daš njemu više nego meni? Obraća se svome babi, jeli, Omeru radijallahu ta'ala. Pa mu Omer odgovara odgovorom nakon koga Abdullah više ne može naći nekakvo opravdanje na osnovu koga bi se bunio. Kaže mu, zato što je, kaže Zaid, otac Usamin, kaže, bio draži poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, od mene, od tvoga oca. I zato, kaže, što je Usama bio draži poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, od tebe. Zato sam mu, kaže, dao prednost nad tobom. Dao sam prednosti ljubavi poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, nad vlastitoj ljubavi. Pravda Omerova. Jer Omer je simbol pravde u islamu. Simbol pravednog vladara, radijallahu ta'ala anhu, a naravno svakako prije njega Ebu Bekr, a i posle njega Omer i Osman, Osman i Alija, radijallahu ta'ala anhuma. I zabilježio imam Ahmed u svome musnedu sa dobrim lancem prenosilaca da je El Abbas, amidža poslanika, sosreme, imao jedan mizab, oluk, koji je izlazio s njegovog krova. I jednoga dana prolazio je Omer tim putem. To je bilo, znači, oluk je bio na putu kuda je Omer prolazio. Omer je obukao lijepu odjeću i krenuo napolje. A toga dana El Abbas je zaklao je dva pileta ili dvoje ptičadi ili tako nešto. Pa je nakon toga neko posuo vodu da očisti to. Jel tako? Kod nje su bile, jel tako, one klasične gore, jel tako, nema klasičnih krovova kao kod nas, nego ploče. I tako da je voda kroz oluk, kada je krenula, znači, sva uprskala Omera. Onako krv i voda pomiješane, sukrvica, sve je to došlo na Omera. Pa se Omer naljutio i naredio da iščupaju oluk iz zida i da ga bace. Pa su tako uradili. Otišao Omer ponovo kući, obukao drugu odjeću i izišao napolje. Pa ga je susreo ili sustigao El Abbas. Pa mu je rekao, kaže, slušaj, kaže Omer, taj oluk na mjestu na kome se nalazi, kaže, postavio ga je na to mjesto svojim rukama poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa kad je to čuo Omer radijallahu anhu, kaže, slušaj me, ja ti naređujem da se popneš na moja ramena, da se popneš na moja ramena i da vratiš oluk na mjesto gdje je bio. Pa je tako postupio El Abbas radijallahu ta'ala anhu, pokoravajući se Omeru, jel tako? Halifi, jeli, muslimana. Pravda Omerova. Ne, na moja leđa ćeš se popeti, na moja ramena i vratiti oluk, znači, na mjesto na kome je bio. Iako je na neki način tu Omeru učinjena nepravda, jer ne bi trebao oluk biti, jel tako, na putu gdje se prolazi i tako dalje, ili je put možda kasnije uspostavljen tom linijom kuda je prolazi Omer. U svakom slučaju, Omeru je učinjena nepravda. Ali je Omer naredio, znači, El Abbasu da sa njegovih ramena vrati, znači, oluk na njegovo mjesto. I zabilježio imam Ibn Asakir u svojoj povijesti da je Omer ibn Abdelaziz radijallahu ta'ala anhu postavio u Horosan kao namjesnika čovjeka koji se zove El-Jarrah ibn Abdillah. El-Jarrah ibn Abdillah. Pa je El-Jarrah, nakon što je boravio jedno vrijeme gore i snimio situaciju društva, napisao je pismo Omeru ibn Abdelazizu. Pismo čiji je sadržaj sljedeći. Kaže od Jarraha ibn Abdelaha Omeru ibn Abdelazizu, vladaru vjernika, kaže: što se tiče, kaže, stanovnika Horosana, kaže, oni su se pokvarili. Nema među njima plaho dobrih ljudi.
i ne može ih, kaže, ništa popraviti, nego sablja i bić. Znači, samo sila. Pa kaže, ako vladar pravovjernih vidi za shodno, iako mi dozvoljava da ja to tako sprovedem, da me obavijesti. Znači, da ja to riješim po kratkom postupku. I da ih ja prevaspitam na meni svojstven način. Sabljom i bićem. Kada je došlo pismo do Omera, pogledao pismo, pročita ga, okrenu poleđinu, napiša od Omera ibn Abdelaziza, vladara vjernika, El Džerahu ibn Abdillahu, kaže, do mene je doprilo tvoje pismo, da tvrdiš tako, tako i tako, da se pokvarili, da i ne može popraviti ništa osim samo sablja i bić. Kaže, kakad kezebt, kaže, slagao si. Ili eventualno da to prevedemo kao napravio si ovaj veliku grešku. To nije tako. Kaže, ljude može popraviti, kaže, pravda i može ih popraviti istina. Pa kaže, širi među ljudima pravdu i istinu. Širi među ljudima pravdu i istinu. Osela. Nije dozvolio Omer, nego zna Omer šta može popraviti radijallahu ta'ala anhu. On je potomak Omera radijallahu anhu, simbola pravde. Omer ibn Abdelaziz. Zna šta može popraviti, šta može popraviti ljudi. Čak je zabilježio imam Edinevori u svome dijelu Al-Muđalese u Džavahirul Ilm, da je Omer ibn Abdelaziz, kada bi htio nekoga kazniti od svojih namjesnika, kako je, tako koje je učinio, nekakav prijestup, on bi ga zatvorio 3 dana. I nakon toga bi ga kažnjavao. Jer ako ga kažnjava odma, onda će to biti kažnjavanje u taj prvi mah, kada je čovjek, kada je srdžba, znači, dostigla svoju kulminaciju, kada teško se može oprostiti i tako dalje, i onda čovjek ne kažnjava radi kazne, nego se sveti. Pa bi ga zatvorio 3 dana i tek nakon toga bi ga onda, nakon toga bi ga kaznio radijallahu ta'ala anhu. Jednoga dana jedan je čovjek izazivao Omara ibn Abdelaziza. Jel, provocirao ga. Pa mu je rekao Omar ibn Abdelaziz, kaže, znam ja, kaže, šta ti želiš. Ti želiš, kaže, da uradiš sa mnom danas ono zbog čega ćeš moći svoje pravo uzeti sutra od mene nakon što te ja kaznim. Izazivaš me, pa da ti se ja osvetim, pa kaže da dođeš sutra na sudnji dan i da uzimaš svoje pravo. Da uzimaš moje dobra djela, kaže, gubi se od mene, Allah ti oprostio. Pogledajte razuma Omera ibn Abdelaziza i pogledajte njegove pravde. A Omer ibn Abdelaziz isto tako slovi kao jedna velika pravedna ličnost u historiji din Islama radijallahu ta'ala anhu wa rahimehu. Znači, on je bio potomak Omera ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu. Došlo je u hadisu koga je zabilježio imam Ahmed u svome musnedu sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Hureyre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, nema ni jednog čovjeka, nijednog emira, nijednog nadređenog, koji je odgovoran za 10 ljudi, nadređen 10-erici, da neće na sudnji dan doći, kaže, a njegove ruke pokupljene prema vratu, kaže, u tom stanju, kaže, pa će ih osloboditi pravda, ili će ga, kaže, uništiti nepravda koju je činio. Jedno od dvoje. Ili će ga osloboditi pravda, ili će ga uništiti nepravda ili koju čini. Pa pravda ne može čovjeku, ne može donijeti, ali nego dobro. I zabilježio se imam Ebu Davud, imam Tirmizi, i također imam Ahmed u svome musnedu. Od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, čovjek će, kaže, raditi dijela dobrih ljudi 70 godina. Znači, cijeli život radi dijela dobrih ljudi. I kaže, na kraju svoga života napiše oporuku. Ovo je vjerodostojan hadis od poslanika Salasana. I kaže, na kraju svoga života napiše oporuku punu nepravde. Nepravednu oporuku napiše. Kaže, pa mu njegova djela budu zapečaćena zadnjim djelom koje je činio. Pa uđe u vatru. A kaže, ponekad će čovjek raditi 70 godina djela loših ljudi. I kaže, na kraju života
će napisati oporuku koja je sušta pravda. Pravednu oporuku. Kaže, pa će mu biti zapečaćeno zadnjim dijelom koga je učinio, pa će ući u džennet. Jer čovjek ne zna koje je njegovo dobro djelo. Čovjek ne zna zbog kog dobrog djela njegovog će mu se uzvišeni Allah smilovati i uvesti ga u džennet. Žena je ušla u džehennem zbog mačke, a drugi čovjek je ušao u džennet zato što je maknuo s puta nešto što je smetalo prolaznicima. Uzvišeni Allah znači nagrađuje ljude za dobra djela, a naročito dobra djela koja su popraćena, je li tako, koja je popraćena pravdom. Došlo je kod imama je Buda Vuda, ili kod imama Nesaje u njegovom dijelu Al-Mujtaba sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ubade ibn Samita radijallahu anhu, da je rekao, kaže, dali smo prisegu poslaniku sallallahu alaihi wasallame na pokornost i poslušnost. Na pokornost i poslušnost, kaže, u tegobi i u rahatluku. I kada smo agilni i kada smo pasivni, znači u svim stanjima. Pokornost poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ne može izostati. Nema čovjek za nju, za nepokornost poslaniku sallallahu alejhi ve sellem čovjek nema opravdanja. Govorimo sada znači o ome što su dali prisegu. Čovjek ako ne može nešto uraditi, to spada sa njega, je li tako? Jer uzvišeni Allah terećuje čovjeka mimo njegovih mogućnosti. Međutim, ako može uraditi, ne treba ostaviti pokornost poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I kaže wa alna nunazia al-amra ahle. I kaže da ne pravimo nadređenima konkurenciju. Misli se da se ne pravi nadređenim po pitanju vlasti, da se uzima nečija vlast nasilno, je li tako? Ili se misli pak općenito da se ne pravi nekakva nedozvoljena konkurencija. I potom kaže poslanik Al-Saleme, o enne kule bil adli, prenosi znači u Badibnu samit od poslanika Al-Saleme, o enne kule bil adli ejne kane. Ili ejne kunna, la ne hafu fillahi lahumetelajim. I da govorimo shodno pravdi. Da govorimo shodno pravdi. Da govorimo po pravdi gdje god da bili. I da se ne bojimo ničijeg prijekora radi uzvišenog Allaha azzawajal. Tako je znači ovaj ove znači postulate su dali ashabi poslanika sa osrme prisegu našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I došlo je u hadisu koga je zabilježio imam Ebu Davud u svojim sunenima radijallahu ta'ala anhu od Abdullaha ibn Mes'uda da je poslanik sallallahu rekao, kaže, kada ne bi od dunjaluka ostao nego jedan dan. Nije ostalo dunjaluku nego jedan dan, samo. I nakon toga nastupa kijamet. Kaže, Allah bi produžio taj dan, kaže, sve dok ne bi u njemu poslao čovjeka od mene, iz moje porodice. Njegovo ime se podudara mojim imenom, a ime njegovog oca, imenom moga oca, znači Mohamed ibn Abdillah, misli se na Mehdija. Kaže, pa bi, kaže, došao i napunio bi zemlju pravdom kao što je napunjena nepravdom. Jer uzvišeni Allah je zabranio sebi nepravdu, pa je učinio i ljudima, je li tako, zabranjeno. Zabranjena znači nepravda. Pa je uzvišeni Allah znači traži od ljudi pravdu, traže da pravedno postupaju i da svi njihovi postupci budu u skladu sa pravdom. Jer sva naša vjera je u stvari, sva naša vjera je u skladu sa pravdom i ovaj i svi propisi koji su došli, oni su jeli u dini islamu, oni su sušta jeli pravda. Uzvišeni Allah za nepravednike kaže: "Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun, inma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar." Kaže i nikako kaže nemoj misliti da Allah ne motri na ono što čine nepravednici. Kaže on im samo pušta, daje im roka do dana kada će im oči ostati otvorene. To će im biti kazna. Uzvišeni Allah motri na nepravednike, a voli od ljudi i traži od njih da čine pravdu. Molimo stvoritelja Tebarake ve Teala da nas učini od pravednih i da nas proživi u društvu pravednih. Wallahu Teala a'lem, wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.